Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević je nakon osvajanja titule i zlatne medalje na školskom svetskom prvenstvu u Češkoj danas su svečano primljene u Palati Srbije, gde ih je ugostio ministar sporta i omladine Vanja Udovičić, predsednik Saveza za školski sport Željko Tanasković, predsednik OSS Zoran Gajić, predsednik KSS Predrag Danilović, a gosti prijema su bili predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao kako je ulaganje u infrastrukturu sportskih sala pun pogodak, jer su devojčice Staropazovačke gimnazije napravile istorijski uspeh. Predsednik Srbije primio je danas podsekretara Ujedinjenih nacija i izvršnog direktora Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge Gretu Faremo, sa kojom je razgovarao o pomoći te kancelarije konkretnim razvojnim projektima u Srbiji. Vučić je naglasio da je stručna podrška UNOPS-a u realizaciji tih projekata od značaja za sveobuhvatne reforme u Srbiji, kao i proces evropskih integracija. On je zahvalio za svu dosadašnju pomoć, a posebno za pomoć u sanaciji štete izazvane poplavama 2014. godine, istakavši da su projekti koji su tada urađeni mnogo značili i za odbranu od poplava prethodnih nekoliko dana, saopštila je pres služba predsednika Republike. Faremo je rekla da je namera te kancelarije da Srbiji pruži dugoročnu podršku i pomoć. Jedna od oblasti je i unapređenje društveno-ekonomskog položaja ranjivih grupa, navela je Faremo. Dvoje sagovornika su konstatovali da je tokom 15 godina rada kancelarije UNOPS-a u Srbiji uspostavljena intenzivna i kvalitetna saradnja i izrazili nadu da će se ona i nastaviti. Zamenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije Dušan Kozarev izjavio je danas da je Beograd ispunio sve obaveze preuzete briselskim sporazumom, dok Priština i njen glavni pregovarač Avni Arifi nesuvesnim izgovorima uporno nastoje da nađu opravdanje za jednostrano izbjegavanje nastavka dijaloga. Kozarev je u pisanom saopštenju za javnost istakao da je neistina da Beograd ne sprovodi bilo šta i dodao da je jedino tačno da Priština beži od dijaloga i da je spremna da razgovara isključivo sama sa sobom. Iako Priština navodi da nastavak dijaloga nije koristan, Beograd naglašava da je dijalog ne samo koristan, već i neophodan, jer sve drugo nas vodi korak unazad i u destabilizaciju i pogoršanje situacije na terenu, naveo je on. Priština je, kako je podvukao, jednostranost i nekooperativnost usvojila kao model ponašanja i potrebno je pronaći efikasan odgovor na takvu pregovaračku strategiju kako bi nastavak dijaloga bio moguće. U prvih pet meseci ove godine na području policijske stanice u Staroj Pazovi smanjen je broj prekršaja protiv javnog reda, kao i broj saobraćenih nezgoda i nastradalih lica u istima. Otkriveno je 30 krivičnih dela u vezi sa drogom, registrovana je 31 krađa, kao i 23 krivična dela nasilja u porodici, dok je od početka primjene zakona o sprečavanju nasilja u porodici izrečeno 102 hitne mere. Tokom navedenog perioda pet maloletnika izvršili su 7 krivičnih dela, a otkriveno je i 8 krivičnih dela nedozvoljenog držanja oružja i eksplozivnih materija. U narednom periodu prioritet ove policijske stanice biće suzbijanje narkomanije, otkrivanje krivičnih dela u vezi sa drogom i procesuiranje izvršilaca, kao i bezbedonosna zaštita građana i njihove imovine. Polaganje male mature počelo je danas i trajeće do srede 20. juna. U osnovnim školama na teritoriji opštine Stara Pazova 701 osmak danas je polagao test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, sutra se polaže test iz matematike, dok će u sredu 20. juna budući srednjoškolci rešavati zadatke iz kombinovanog testa koji podrazumeva pitanje iz biologije, istorije, geografije, fizike i hemije. U Novopazovačkoj osnovnoj školi završni test polaže 188 osmaka, u Novobanovačkoj 106, u osnovnoj školi Boško Palković Pinki 96, u osnovnoj školi Simeon Ranicki 77, po 58 maturanata u Starobanovačkoj i Vojačkoj osnovnoj školi, u Golubinačkoj 48, u Staropazovačkoj osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik 40, dok u Belegičkoj školi malu maturu polože 30 učenika. Ove godine završni test nosi 40 bodova, po 13 iz srpskog, odnosno maternjeg jezika i matematike, i 14 bodova iz kombinovanog testa, dok iz škole mali maturanti maksimalno mogu nositi 60 bodova. Ministarstvo prosvete uputilo je apel svim direktorima škola da tokom održavanja završnog ispita imaju obavezu da sede u prostoriji u kojoj se test radi, bez obzira na supervizore i dežurne nastavnike. Dešifrovanje testova zakazano je za 20. jun. Konačni rezultati biće objavljeni u četvrtak 28. juna, dok će upis učenika u srednje škole biti 9. i 10. jula.
Reanimacija spomenika naziv je projekta Centra za istraživanje i promociju kulturnog nasljeđa Herita koji se bavi oživljavanjem tri spomenika kulture u Sremu, među kojima se nalazi jedan staropazovački spomenik kulture. Pored letnjikovca grofovske porodice Pejačević u Jarkovcima i neogotičke crkve u Putincima i dvorac Šlos u Golubincima deo je ovog projekta. Tim povodom protekle subote na platovu ispred dvorca izvedena je pozorišna predstava San Golubinačke noći, inspirisana pričama i legendama o ovom zdanju u kojoj igraju učenici Golubinačke osnovne škole 23. oktobar, čime je realizacija ovog projekta privedena kraju. Vinski plato ove godine održan je po četvrti put na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi. U pitanju je manifestacija koja slavi sremska vina i vinsku i gastronomsku kulturu Srema, na kojoj su posetioci imali priliku da degustiraju vine iz malih vinarija ovog kraja, ali i velikih i afirmisanih kuća iz Srema i ostatka Srbije. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.